dobrodošli na kanal Codex Militaria. Pomorski sporazum iz Londona 1930. godine je ograničio Japan na 80.000 tona dopuštenih u kategoriji nosača zrakoplova. Nosači koji su u tom trenutku imali su Akagi, Kaga i manji Hosho i Ryujo. Zahvaljujući eksperimentalnom statusu Hosha, on se nije računao u ukupnu tonažu koja je već iznosila 68.500 tona. Japan je htio proširiti flotu s dva dodatna velika flotna nosača. Novi nosači su trebali biti manji od postojećih, a razmatrao se i koncept kombinacije nosača i teške krstarice, slično američkim razmišljanjima u to doba. Tako je razmatran dizajn G6 s topovima od 203 mm na pramcu i letačkom palubom od 70 zrakoplova iza. Od dizajna se odustalo kad su i Amerikanci shvatili da je to promašen koncept. No taj dizajn je razvijen u G8 s palubom koja je bila dulja od broda. Brod je nosio i topove od 155 mm za površinske mete, dakle naoružanje jedne lake krstarice. No 34. i 35. godine se dogodilo nekoliko važnih događaja za razvoj japanske mornarice. Prvi je bio incident s torpiljarkom Tomozuru, koja se 1934. prevrnula u Oluji. Iako je u prevrnutom stanju odbučena u luku i vraćena u službu, 100 članova posade poginulo. Taj incident je izazvao prvi val ispitivanja stabiliteta postojećih brodova. Iduće godine, četvrta flota je tijekom vježbi ušla u tajfun koji je nanio ogromnu štetu. 2 razarača su izgubila pramac u Oluji, trupovi 2 krstarice Mogami i Myoko su razvili pukotine zbog naprezanja, a nosači Hosho i Ryujo su imali oštećene palube, uključujući poplavljeni hangar na Ryuju. Uz štetu na ostalim brodovima, 54 mornara su poginula, uglavnom otplavljena u more. Ti incidenti su otkrili da u svom nastojanju da stave maksimalnu paljbenu moć na svoje brodove, Japanci pretjerali i ugrozili stabilitet i plovnost svojih ratnih brodova. Postojeći brodovi su vraćeni u brodogradilišta na ojačanja trupa, gdje je moguće stavljen je dodatni balast da se poveća stabilnost, a novi brodovi su dizajnirani s boljim balansom sigurnosti i naoružanja, naročito ono smješteno visoko na trup. Električno varenje, koje je značajno smanjivalo težinu konstrukcije, je na određeno vrijeme izbačeno iz upotrebe, jer su pukotine nastale uglavnom na mjestima gdje je korišteno. Sve to je uzrokovalo pauzu u gradnji novih brodova dok se dizajni ne prilagode. Također, krajem 1934. godine Japan je izašao iz sustava pomorskih sporazuma. Do tada je prevladavala frakcija koja je smatrala da su pomorski sporazumi korisni, jer više ograničavaju protivnike Japana nego sam Japan, što je bilo ispravno stajalište, primjerice admirala Yamamota. On je znao koliki je industrijski potencijal SAD-a i da ograničenja u gradnji puno više ograničavaju SAD nego industrijski bitno manji Japan. No postepeno su prevladale frakcije koje nisu prihvaćale nikakva ograničenja prema Japanu. I na samom kraju 1934. godine Japan je formalno napustio sustav pomorskih sporazuma, koji je imao određen učinak do 1937. godine kad su ograničenja zbog japanskog i talijanskog izlaska smanjena, a početkom Drugog svjetskog rata 1939. godine sporazumi su prestali postojati. To je Japanu omogućilo da planira agresivniji, takozvani drugi krug, odnosno plan proširenja flote i da bude ambiciozniji s trećim i daljnjim planovima. Sve to je omogućilo da se krajem 1934. godine položi brod po dizajnu G9, koji je Soryu kojeg poznajemo danas, a idući dizajn G10 je postao Hiryu. Iz dizajna su nestali topovi, za koje se shvatilo da su beskorisni s obzirom na domet i moć novih zrakoplova. Ova dva broda su načelno vrlo slična, no Japan ih smatra posebnim klasama, zato što su izgrađeni po posebnom broju projekta. Ime Soryu znači plavi zmaj, a Hiryu leteći zmaj. U japanskoj nomenklaturi bojni brodovi i krstaši su dobivali ime po provincijama Japana, veće krstarice po planinama, manje po rijekama, a nosači su dobivali posebna imena, obično po mitskim stvorenjima iz japanskog folklora. Pogledajmo prvo koje su karakteristike Soryua prije nego što prijeđemo na razvoj koje je uveo dizajn Hiryua. Izgradnja Soryua je započela 20.11.1934. godine. Porinut je godinu i mjesec dana kasnije, a u službu je primljen krajem 1937. godine. Originalno podrijetlo kao kombinacija krstarice i nosača se vidi u dizajnu trupa, koji puno više podsjeća na trup krstarice nego na onaj bojnog broda ili krstaša. Dug i uzak, ovaj trup je napravljen za brzinu. Duljine 227 metara i širine samo 21 metar. Ovaj trup je imao omjer širine i duljine od 10:1. Istisnina je 16.200 tona standardno, odnosno 19.100 tona u punom opterećenju. Te karakteristike smještaju Soryu u posebnu kategoriju srednjih nosača,
koji su očito veći od lakih nosača poput Hoša i sisnine malo preko 10.000 tona, ali ispod flotnih nosača tog i kasnijeg doba poput Ark Royala ili Yorktowna, koji su istiskivali 25 ili više tisuća tona. U odnosu na postojeće Lexingtone ili Akagi i Kagu, Soryu je bio doslovno dvostruko lakši. No usprkos tom hendikepu, u smislu performansi kao nosači zrakoplova su bili gotovo na razini težih jedinica. To je postignuto dizajnom koji je od kobilice naviše optimizirao brod za ulogu nosača, što mu je omogućilo da nosi gotovo jednak broj zrakoplova kao i veće jedinice. Dizajniran je za 63 borbeno spremna zrakoplova uz 9 u rezervi. Oni su polijetali s piste duljine 216 metara i širine 26 metara, koja je visila preko stranica broda na obje strane, a zaustavljali su se pomoću modernog japanskog sustava s 9 žica. Postojala su 2 hangara. Gornji je bio duljine 171 metar i širine 18 metara, dok je donji bio dug 142 metra i iste širine. Dakle, bili su veći od onih na Akagiju, iako je on imao i treći servisni u dubini broda. Međutim, da bi brod bio što niži, lakši i stabilniji, bili su niži od onih u Akagiju i Kagi. U tim brodovima visina hangara je bila 5 metara, a gornji na Soryu je bio visok 4,6 metara, a donji 4,3. To je značilo da je smanjena mogućnost da se rezervni zrakoplovi objese na vrh hangara, a i torpedni zrakoplovi Nakajima B5N nisu mogli raširiti niti sklopiti svoja krila u hangaru. Taj posao se morao obaviti na obično zakrčenoj palubi, što je usporavalo zračne operacije. Na brod su ugrađena 3 dizala, na početku, sredini i na kraju letačke palube, što je omogućavalo brz i učinkovit promet između palube i hangara. Brod je nosio 570.000 litara goriva za zrakoplove, jednako kao i veći Akagi i Kaga. U originalnom nacrtu je imao rampu za ukrcavanje zrakoplova na krmi, no ona je u gradnji odbačena kao mogući rizik u oluji i zrakoplovi su ukrcavani preko kranova. Visina palube od mora je bila oko 13 metara. Važna značajka svakog nosača zrakoplova je brzina i tu je Soryu bio nenadmašan. 8 bojlera, identični kao na klasi krstarica Mogami, je pogonilo 4 turbine i 4 propelera snagom od čak 152.000 konjskih snaga, što je bilo dovoljno za 34,5 čvora. Namjera Japanaca je bila da svi njihovi novi nosači budu mogli doseći tu brzinu. To je bilo moguće zahvaljujući ugradnji novih strojeva visokog pritiska, od 22 kg po kvadratnom centimetru i temperature 300 stupnjeva. Domet je bio 14.500 km pri brzini od 18 čvorova, a dimnjaci su bili udruženi i nalazili su se na desnoj strani trupa, usmjereni prema moru. Oklopi na oružanje su bili relativno lagani. Zapravo, oklop je na Soryu bio iznimno lagan. Oklopni pojas je bio debljine samo 41 mm, a glavna paluba 25 mm preko strojeva, odnosno 55 mm preko skladišta streljiva. Ovako lagan oklop je jedan od razloga male tonaže za ovakav kapacitet nosača. Primjerice, američki nosač Wasp je bio slično ili bolje oklopljen, a Amerikanci su ga smatrali neprikladnim za službu na prvoj liniji. Što se tiče naoružanja, 12 protuzrakoplovnih topova od 127 mm je bilo smješteno u 6 dvostrukih kupola na bočnim nosačima i jednu palubu ispod letačke, s ograničenim mogućnostima pucanja preko palube, slično kao Kaga. Na bočnim nosačima, ali pola palube iznad, je smješteno i 14 dvostrukih ležišta za topove od 25 mm. Na svakom boku su se nalazili i daljinomjeri i ostala oprema za ciljanje tim topovima. Ugrađen je i zapovjedni most na desnoj strani broda. On je u praksi često bio dodatno zaštićen madracima ili užadi. Da, madracima, a ne vrećama pijeska kao što izgleda. Probušene vreće pijeska bi bile problem za zrakoplove kad bi se pijesak prosuo po palubi, a madraci su za minimalnu težinu nudili barem emocionalnu podršku protiv srodnica sa zrakoplova. Zapovjedni most je bio smješten na prednjoj trećini broda ispred dimnjaka. Treba imati na umu da je Japan još uvijek eksperimentirao s idealnim mjestom za dimnjake i zapovjedni most. Piloti su htjeli da on bude postavljen na prednju trećinu, jer je straga smetao operacijama slijetanja, dok je smatrano da je polijetanje manji problem. Stražnja pozicija bi otežala kontrolu broda i plovidbe, a središnja nije bila dostupna zbog dimnjaka na toj strani, pa je most gurnut ispred njih. Na vrhu zapovjednog tornja je bio glavni daljinomjer za protuzrakoplovne topove i ostali dalekozori za osmatranje, signalno svjetlo te radio antene. Zanimljivo, zbog malene veličine mosta, glavni daljinomjer je u kasnijim nosačima koji su nosili ovaj model zapovjednog mosta spušten bočno,
kako bi se stvorio prostor za instalaciju radara, što je postalo prioritet nakon bitke kod Midwaya. Razinu ispod se nalazila kontrola plovidbe broda s navigacijskim uređajima i dodatnim dalekoozorima, a razinu ispod kormilo i kontrola letačke palube, unutarnja i vanjska. Na najnižoj razini se nalazila operativna soba za planiranje, iako je bila premalena za pilote, pa su oni dobivali upute izvan nje, na palubi. Iako relativno maleni prema američkim zapovjednim mostovima, bili su dobro osmišljeni, tako da su omogućavali učinkovitu kontrolu broda, zbog čega je ovaj dizajn uz manje promjene zadržan i na ostalim japanskim nosačima. Posada je iznosila 1100 članova. Hiryu je napravljen pod nacrtu G10, koji je u dizajn G9, po kojem je sagrađen Soryu, unio određena poboljšanja. Jednim dijelom su ona rezultat lekcija naučeni kroz spomenut incident 4. flote, a jednim dijelom kroz modernizaciju Kage koja se dovršavala. Stoga je taj brod bio napredniji u nekim aspektima, ali i nastavio eksperimentiranje japanske mornarice u drugim. Hiryu je položen sredinom 36. godine, oko godinu i pol nakon Soryua. Porinut je krajem 37. a u službu primljen polovicom 39. godine, 2 godine nakon Soryua. Sam trup, strojevi, hangar i letačka paluba su bili gotovo identični, iako su pramaci krma povišeni pola metra kako bi se more manje preljevalo na brod. Hiryu je imao jedno veliko kormilo, dok je Soryu imao 2 manja smještena pod kutem. Ovaj eksperiment se nije pokazao uspješnim, kao niti postavljanje zapovjednog mosta na lijevu stranu po sredini broda. Na ovaj način most je bio na suprotnoj strani od dimnjaka, što je balansiralo težinu na palubi, ali piloti su preferirali da on bude desno, o čemu sam pričao u prošlom videu o Akagiju. Paluba je također proširena za 1 metar na zahtjev pilota. Brod je bio težak 20.500 tona, gotovo 1.500 više od Soryua. Nekoliko je razloga za to. Najočitiji je što je brod bio širi za oko metar kako bi bio stabilniji, a i oklop je znatno poboljšan. Bočni pojas je imao od 90 do 150 mm oklopa oko skladišta streljiva, znatno više od Soryua, dok je horizontalni oklop bio isti kao kod prethodnika. Hiryu je koristio zakovice u znatnoj većoj mjeri od Soryua, zbog već spomenutih problema s japanskim varenjem, što je za posljedicu imalo povećanje težine. Sve to je značilo da je brod bio oko pola čvora sporiji s istim dometom. Trebalo bi spomenuti i da je Hiryu testiran s katapultima, ali zaključeno je da su postojeći dizajni, koji su se koristili na krstaricama, bili preteški, a zrakoplovi su trebali i kran da ih se postavi u položaj za lansiranje. Katapulti su bili pneumatski i kasnije hidraulički i teški 30 tona. Kasnije su testirane rakete za poljetanje, što je dalo bolji učinak, no nije šire primijenjeno tijekom rata. Što se ukupnog zaključka tiče, Japan u konačnici nije bio sasvim zadovoljan ovim dizajnom. Predstavljao je kvantitetu umjesto kvalitete, budući da su brodovi bili smatrani ranjivima u bitci, čak i nakon poboljšanja koja je unio Hiryu. No kao takvi bili su važan korak prema nosačima kojima je Japan zbilja bio zadovoljan, a to je klasa Shokaku, o kojoj ćemo pričati u idućem videu. No kako su gubici tijekom 1942. godine prisilili Japan da ubrza svoju brodogradnju, da nadoknadi izgubljene nosače, početa je gradnja 5 nosača klase G16, koja je u osnovi bila trup Hiryua sa zapovjednim mostom i kormilima Soryua. To su bili nosači klase Unryu, od kojih su samo 3 dovršena. Iako dizajn nije bio sasvim zadovoljavajući, bili su bitno manji i stoga su se mogli završiti brže od nosača klase Shokaku ili Taiho. No prije nego što završimo s ovim videom, vrijeme je da pogledamo operativnu povijest ovih nosača. Podsjećam da cjelokupnu povijest rata u Pacifiku, uključujući i bitke u Koralnom moru i kod Midwaya, možete pogledati u podcastu Prva linija Jutarnjeg lista. Poveznica na playlistu je u opisu videa. Soryu je ranije ušao u službu i stoga imao veći staž u ratu u Kini, gdje je svojim zrakoplovima pružao podršku borbama blizu obale. To je trajalo od 38. godine, a 40. joj se pridružio i Hiryu. 41. su povučeni u Japan, gdje su se spremali za napad na Pearl Harbor, kao divizija 2 Kido Butaija. Nakon te akcije, nosači su odvojeni od ostalih na povratku i 2 puta su bombardirali otok Wake, koji se tvrdoglavo branio. Nakon toga sudjelovali su u svim ostalim akcijama Kido Butaija, napadima na Darwin, Javu i obližnje otoke, prepadu u Indijskom oceanu i lovu na američke nosače nakon Doolittleovog prepada. Iduće su krenuli u bitku za Midway. Kao i ostali nosači, uspješno su izmicali napadima zrakoplova s Midwaya do dolaska obrušavajućih bombardera s američkih nosača.
13 Dauntlessa sa Yorktowna se obrušilo na Soriju, koji je pogođen 3 puta bombama od 450 kg. Jedna je pala po sredini i eksplodirala u donjem hangaru, a gornji je pogođen 2 puta, na početku i na kraju palube. Zrakoplovi napunjeni gorivom i streljivom su detonirali i brod je u sekundi postao goruća puktinja. Zapovijed za napuštanje broda je izdana samo 20 minuta nakon prvog pogotka. Brod je gorio ostatak dana i navečer, oko 19 sati, su ga torpedirali japanski razarači. Kapetan Yanagimoto je odlučio potonuti sa svojim brodom. Poginulo je 711 članova posade, postotno gledano najviše od svih japanskih nosača, odnosno 60% posade. Od toga čak 71 član posade zrakoplova. Hiryu je u tom napadu prošao neoštećen, te je prikupio japanske zrakoplove koji su bili u zraku, lovce Zero s drugih brodova, te je započeo pripremu za vlastiti napad kao osvetu. Postojala je jasna mogućnost da se nosač povuče prema glavnoj floti admirala Yamamota i tako spasi. No posade su bile potpuno okrenute osveti za nosače koji su gorili svuda oko Hiryua. 18 obrušavajućih bombardera je lansirano, zajedno sa 6 Zerova. Američki lovci su ih presreli i nastala je zračna bitka, nakon koje su morali letjeti u ubitačnu baražu američkih protuzrakoplovnih topova. Samo 7 bombardera je preživjelo do trenutka obrušavanja, u kojem su još 2 oborena. Od tih 7 zrakoplova, 3 je postiglo izravan pogodak uz 2 bliska koji su izazvali požare na Yorktownu. Lansiran je i drugi udar sa 10 torpednih zrakoplova i 6 Zerova, s naredbom da napadnu drugi nosač, budući da se Yorktown smatrao potopljenim. No, požar na Yorktownu je bio ugašen i napadačka grupa ga je zamijenila za drugi brod te klase, Hornet ili Enterprise, koji su se nalazili u drugoj flotili. 5 torpednih zrakoplova je oboreno, no preostali su postigli 2 pogotka na Yorktownu, kojeg je posada uskoro napustila. Očito je koliko su precizniji bili elitni japanski piloti u odnosu na američke. Postotak pogodaka otpuštenim bombama i torpedima je blizu 40%, dok je to kod Amerikanaca bilo bliže 10%. Od 4 Zerova i 5 bombardera koji su se vratili, samo su 2 Zerova i 3 bombardera bili sposobni ponovno poletjeti. Iako je za poljetanje bilo sposobno samo 5 obrušavajućih bombardera i 4 torpedna, uz 32 lovca, Hiryu je s preostalim zrakoplovima htio lansirati još jedan udar, no Nagumo je naredio povlačenje. Ta zapovjed je došla prekasno, budući da su američki zrakoplovi već bili u zraku. Organiziran je udar sa Horneta i Enterprise-a, među kojima su bili zrakoplovi s Yorktowna, koji nisu mogli sletjeti na svoj nosač. 13 japanskih lovaca je bilo u zraku i presreli su američki udarni val od 42 obrušavajuća bombardera, oborivši 3. Prvi val je u 17 sati promašio Hiryu, koji je slučajno promijenio smjer, no u idućima su postignuta 4 pogotka bombama od 450 kg, koje su pale na prednji dio broda. Jedna je odvalila središnje dizalo koje se zabilo u zapovjedni most. Vatre su izbile u hangaru i nije bilo moguće ugasiti, iako pogon nije bio oštećen. Oko 21 sat pogon je zaustavljen, a oko ponoći golema eksplozija je raznijela dobar dio broda. Oko 3 sata ujutro je izdana zapovjed za napuštanje broda i brod je ubrzo torpediran od strane vlastitih razarača, te u 9 ujutro potonuo sa 389 članova posade. Zajedno s kapetanom Tomeom Kakuom, s brodom je potonuo i zapovjednik druge divizije Kido Butaija, admiral Tamon Yamaguchi. Njih dva su smatrana najperspektivnijim japanskim mlađim časnicima, no odlukom da potonu sa svojim brodovima nisu više mogli pomoći svojoj domovini. Poginula su i 72 člana posade zrakoplova, no za razliku od Sorija, gdje su poginuli pri eksplozijama, veći dio na Hiryu je poginuo u zračnim borbama i napadima na američke nosače. Tako je većina gubitaka među posadama japanskih zrakoplova nastala na ova 2 nosača, budući da je na Akagiju i Kagi stradalo samo oko 30 zrakoplovaca. Potonućem Hiryua, prve 2 divizije Kido Butaija su prestale postojati i on je nestao kao udarna snaga japanske mornarice. 2 velika nosača, Shokaku i Zuikaku, su preživjela i ubrzo će se istaknuti u bitkama oko Guadalcanala, no Midway je bio udarac od kojeg se Japan nije uspio oporaviti. Nosači Soryu i Hiryu su bili zanimljiv eksperiment japanske mornarice. Gledajući njihovu ratnu povijest, teško je reći da su bili neuspješni. Iako su ih Japanci smatrali takvima, budući da nisu sasvim udovoljili njihove zahtjeve. Te želje su realizirane tek u idućoj klasi, koju ćemo obraditi u idućem videu. No u kombinaciji s vrhunskim japanskim treningom i doktrinom, bili su iznimno opasan protivnik bilo kojem drugom nosaču.
Njihova defenzivna slabost je na kraju postala i njihov grob, budući da nisu mogli primiti udarac jednako kao što su ga mogli zadati. Ovo je možda dobar trenutak za spomenuti nosače klase Unryu, od kojih su 3 dovršena, a još 2 napola izgrađena tijekom Drugog svjetskog rata. Kao osnova je korišten dizajn Hiryu, pa se u dokumentima tog doba ponekad zovu Kai Hiryu ili poboljšani Hiryu. Dizajn je bio vrlo sličan, no zapovjedni most je bio na desnoj strani poput Soryua i ugrađena su veća dizala. Planirano je da ih se izgradi ukupno 15. Da se ubrza gradnja, korišteni su strojevi iz drugih brodova, krstarica, čija je gradnja zaustavljena i materijali prenamijenjeni za ove nosače. Kobilica prva 3 broda, Unryu, Amagi i Katsuragi, je položena u drugoj polovici 1942. godine, nakon bitke kod Midwaya. Iduća serija od 2 nosača, Kasagi i Aso, je bila položena 1943. godine, no nikad nisu dovršeni, te se japanska brodogradnja krajem 1944. godine okrenula izgradnji jednokratnih podmornica. Još 2 broda su planirana biti sagrađena paralelno u Shinanovom doku, te je otkazano kad je odlučeno da se Shinano dovrši kao nosač umjesto kao bojni brod. Nisu imali velik utjecaj na rat. Unryu je potopila američka podmornica USS Redfish pri dostavi zrakoplova na Filipine, a Amagi i Katsuragi su potopljeni u lukama u Japanu. Od flotnih nosača još je postojala klasa Ikoma, pojednostavljena od klase Unryu, no jedini nosač čija je gradnja započela je otkazan kad i ostali nedovršeni nosači klase Unryu. To bi bilo to za ovaj video. Nadam se da vam se svidio i ne zaboravite se pretplatiti da ne propustite buduće slične videe. Nadam se da se uskoro opet vidimo.